Šid je verovatno jedini grad u celom regionu koji ima popisano celokupno stanovništvo od njegovog nastanka kao naseljenog mesta sve do treće decenije 20. veka. Nakon objavljenih monografija o pravoslavnom, jevrejskom, grkokatoličkom, evangeličkom, publikovana je i posljednja u nizu monografija o rimokatoličkom stanovništvu. Kako je tokom promocije istakao autor Radovan Sremac, ovo nije knjiga za čitanje, već značajan dokument, svojevrstan spomenik rimokatoličkom stanovništvu Šida upisanom u knjige krštenih, venčanih i umrlih u periodu od 1770. sve do 1930. Više od pola godine trajalo je prikupljanje neophodnih arhivskih podataka, a ovom prilikom autor je istakao specifičnosti do kojih je došao tokom svog istraživanja. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da se tu vidi jedna nacionalna struktura rimokatoličke zajednice, znači ona je započela sa nemačkim zanatlijama, zatim kroz nešto malo mađarskih trgovaca, zatim kroz hrvatsku populaciju, poljsku, italijansku, znači zaista nevjerovatan mozaik nacionalnosti unutar rimokatoličke zajednice. Promocija knjige upriličena je uz pesme tamburaša i recitatore literarne sekcije Hrvatskog kulturnog društva Šid. Ovom prilikom članovi spomenutog društva iskazali su veliku zahvalnost autoru jer je ovo prva monografija posvećena rimokatoličkom stanovništvu u Šidu. Nam je posebno važno što je on došao do podataka kako je crkva u Šidu rimokatolička građena. Nažalost, moram reći da mu nisu bila dostupna sva arhivska građa iz nekih razloga koje je teško objasniti, ali vidim da je i pored toga, koliko sam iščitao tu monografiju, onim najkraćim crtama obuhvatio razvoj rimokatoličke zajednice u Šidu. Monografija o rimokatoličkom stanovništvu Šida, štampana pod pokroviteljstvom Pokrajinskog sekretarijata za kulturu, javno informisanje i odnose sa verskim zajednicama, šesta je u nizu iz pera Radovana Sremca objavljenih tokom 2019. Već naredne nedelje promovisaće knjigu o jevrejskim porodicama u Novom Sadu. Do kraja godine planirana je publikacija još dve njegove knjige, što govori o velikom entuzijazmu arheologa i višeg kustosa iz Šida, koji se tokom svoje karijere sa velikom studioznošću posvetio genealogiji stanovništva svog zavičaja.